السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस वक्त मैं Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže danas ja želim da spomenem neki od događaja koji je iznio Hazreti Muslima radijallahu anhu, koji se odnose na Hazreti Mesih Maud alejhi selam, i na njegove ashabe. U Taskiri knjigi objava i snu u običnom Mesaji 1998. februaru napisana je jedna objava koju je obećanog Mesije. Tamo je 8 objava, jedna od njih glasi La tektulu Zeinem, u prevodu nemoj ubiti Zeinem. Objašnjenje ovog događaja je u skladu s tim Hazreti Muslima radijallahu anhu je spomenuo detalje ovoga na jednom mjestu ovako, da na početku 1908. godine Hafiz Amidullah rahmetli imao je prijedlog da uda svoju kćerku, imao je dvije ponude i njegova kćerka ime je bilo Zeinem, a mlađa je bila Kulsum. U pogledu Zeinem bilo još nekih ljudi koji su bili zainteresirani da je ožene, tako da se Mesih Maud alejhi selam jedan prijedlog je došao iz Nusri sahiba i Hazreti Mesih Maud alejhi selam se nije složio sa ovim prijedlogom za ovog gospodina da taj ashab uda svoju kćerku. Međutim, on nije uvijek toliko mnogo isticao i dao previše važnosti svom mišljenju, uvijek insistirao na svom mišljenju. U ovo vrijeme on je dobio ovu objavu, nemoj uništiti ili ubiti Zeinem. Hafiz Amidullah sahib, otac ove djevojke, njemu se nije dopao drugi prijedlog i mislio je da je značenje ovog ilhama, ove objave, zapravo da Hazreti Mesih Maud alejhi selam da je njegov savjet pogrešan i da treba da on uredi udaju svoje kćerke za Misri sahiba. I mislio da je mišljenje Mesih Maud Muslima odbijeno ovom objavom i da ovo značenje ove objave znači da Allah dželešanu se nije dopao ovaj prijedlog, a da drugi prijedlog naspram tog prijedloga je s time prijedlogom Allah zadovoljan. U svakom slučaju on je svoju kćerku udao za Misri sahiba. I ova objava je obično se dobio 9. februara 1908. i 17. februara je najavljen nikah, vjersko vjenčanje za Misri sahiba.
I ova historija je sačuvana ovako da je nikah, vjersko vjenčanje Misri Sahiba najavljen istog dana sa još 2 nikaha, sa još 2 vjerska vjenčanja. Kaže naše sestre Mubareke također je najavljen nikah 17. februara. To znači da Allah Đelšanu vrlo jasno spomenuo i rekao: vi vjerujete u mišljenje obećanog Mesije i nemojte ići dalje sa ovim vjenčanjem sa Misri Sahibom, jer rezultat će biti u njegovom uništenju ili da će biti on među nevjernicima. Međutim, oni nisu pravilno razumjeli ovu objavu i otac djevojke je imao drugačiji zaključak iz toga. Međutim, Allahova volja je bila i Allah je htio da ih upozori da će biti velika kriza koju će ovaj Misri Sahib stvoriti i to se zaista i dogodilo. I Allah je htio da upozori, da kaže nemoj davati svoju kćerku za tog Misri Sahiba i vjeruj u ono o što obećan Mesija te govori. I ovo je dokaz činjenice da obećan Mesija alaih salam, nakon što je ovaj čovjeku dat savjet, obećan Mesija im je dao svoj savjet, međutim Misri Sahib njegov budu taj zet kojeg je udao svoju kćerku, kasnije se zaista odvojio se od džemata. I on je pred njim je ovo zapisano, šejh Abdurrahman Sahib je napisao da ne treba da uda svoju kćerku za tog čovjeka, međutim otac djevojke se nije složio s tim i dao je svoju kćerku za to i kaže ja sam bio vrlo tužan zbog toga. Pir Mazrunsa ovo kaže ja sam onda otišao Mesih Maundu i rekao sam mu ti si određen od Allaha, rekao obećan Mesih, ti si određen od Allaha i Allahova naredba je kad određena osoba od Allaha kaže nešto, onda je obavezujuće za sve vjernike da vjeruju u to. Međutim, Hafiz Hamidullah, otac ove djevojke, nije poslušao obećanog Mesiju, kaže nije tebe poslušao. Na to je obećan Mesija rekao šta god si ti rekao ispravno je, međutim u ovakvim stvarima ja se previše ne upličem, obećan Mesija rekao. U ovom navodu Muslim Maud kaže kad sam ja vidio ovo iznošenje, iako nije bilo nikakve sumnje u ovom navodu, međutim kako je to bila samo iznošenje, tako postojala je dvojba da možda je bio još neko drugi koji je bio svjedok tome, koji je mogao dati kakva je bila pozadina ovog njegovog zeta kasnije da napusti džema, tako da imamo solidan čvrst dokaz svega. On kaže ovo je Allahov posao. Da narednog dana ja sam dobio pismo koje je bilo od Munši Sunuri Sahiba i u tome je Munši Sahib napisao da 15. kad sam ja došao u Kadijan, u to vrijeme ja sam osjećao potrebu da učim časni Kur'an od nekoga, da me neko uči, tako da sam počeo da učim Kur'an i Hafiz Abdullah Sahib me je podučavao. Jedan dan u toku razgovora je meni spomenuo da Hazreti Mesih Maud alaih salam tražio od mene da svoju kćerku udam za nekoga drugoga, međutim u to vrijeme on je primio objavu koja je glasila nemoj ubiti Zainab. Greškom ja sam razumio da to znači da Hazreti Mesih Maud alaih salam ovo mišljenje nije ispravno i ja sam uredio udaju svojih kćerke za Misri Sahiba. Međutim sada Misri Sahib on mene sada se podbada i muči me i stavlja me u veliku neudobnost i iz toga ja vjerujem da je ovo rezultat toga što nisam poslušao naredbu obećanog Mesija alaih salama. Tako da u skladu s tim Hazreti Muslim Maud kaže ja se sjećam da jedan put u toku vremena Hazret Kalifatul Mesiha I, šejh Misri Sahib je na skupu na pijaci istukao svog punca. Hazret Kalifatul Mesih I bio je vrlo nezadovoljan s ovim čovjekom i poslije mog ponavljajućeg nastojanja ovo je bilo riješeno. Tako, jer Allah je htio da upozori ga, za Boga nemoj udavati svoju kćerku za tog, inače će tu biti velikih problema. Tako da je ovo bio također dokaz da je
njegova vjera bila izgubljena, međutim i njegova supruga, čerka ovog čovjeka, je također bila pod utjecajem. Ovo je također dio historije džemata i sve detalje o njemu, tako da ja želim da dam nekoliko objašnjenja o tome. Šejh Abraham Mistri sahib je dao zavjet Hazreti Mesima da li Selamen je bio dobro obrazovan, onda je otišao u Egipat radi obrazovanja i Hazreti Muslima ovdje podnio troškove i platio zato i Čodri, još jedan gospodin, dali se troškove za njegov put. Njegov odlazak u Egipat je za njega imalo mnogo koristi. Poslije toga je nazvan šejh Misri sahib i bio je poznat po tom imenu. U svakom slučaju, jedan put, kao što sam već spomenuo, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu, on se nije slagao sa, ovaj čovjek se nije slagao sa Muslim Mauda zbog različitog mišljenja i onda je počeo da govori jako mnogo stvari protiv Muslim Mauda i također je počeo da stvara nered i probleme u džematu. Ovaj zet ovog čovjeka. Allah dželešanu je poštedio zajednicu džemata od svih ovih problema. Međutim, osim toga, pojedinačno, neki ljudi su usno vidjeli u pogledu njegovog unutrašnjeg stanja. Kakvo je to stanje? Mistri sahib, ovaj zet ovog čovjeka, je u džematu. Njegov položaj se može procijeniti iz ovih stvari da je Muslim Maud isto spomenuo da je jedna osoba iz Afrike je napisao mi kaže pismo, rekao je da kad je Mistri sahib napustio džemat, ovaj čovjek je rekao ja sam bio jako zabrinut i uznemiren i tužan. Ako vjera ovako velikih ljudi ode, šta onda u našoj vjeri? Mi smo ponizni ljudi. Hazreti Muslim Maud kaže, ja sam odgovorio, napisao odgovoru, prosuditi je li neko velik je na Allahu. Allah će odlučiti ko je velik, nije na tebi da odlučiš. Kada Allah praktično dokaže kroz njegove postupke, pokaže ko je ta osoba, izbaci ga iz naše zajednice, a Allah je, ovo je dokaz sada da si ti velik, a on nije. U svakom slučaju, sve dotle dok je misli sa ovaj gospodin bio u džematu smatran uglednom osobom i sada on uopšte nema nikakvog položaja. U toku ovog sukoba u razlike u mišljenjima kad je on napustio džemat, Misri sahib lično je spomenuo lično ovu objavu i počeo je da objašnjava svoju važnost, da je Hazreti Mesih Maud alejhi salam to imao tu objavu i da kaže to se odnosilo na mene. Hvalio se kako on, to znači da je on velik. I u pogledu drugih objava Hazreti Muslim Maud je objasnio ovu stvar. Ljudi su također saznali da Misri sahib je onda počeo da govori moja žena, zašto je ona uvučena u ovu stvar. I ovo je razlog za objašnjenje ovoj objave koje je Muslim Maud ovdje dao. Da na ovaj način ova objava je bila potpunjena i ispunjena. Hazreti Muslim Maud dalje kaže, sada možete vidjeti kako je ovo predivno predskazanje koje je sam ovaj gospodin Misri sahib istakao. On je rekao da njegova žena to pamti, sjeća se da je bila takva objava i otac njegove žene i on kaže to se smatralo, njegova žena smatra da se to odnosi na nju i njegov um je otišao na ovu stvar. Hazreti Muslim on kaže, Misri sahibov um je otišao na tu stvar da je možda posao koji je možda nama trebao dugo, on je uradio to vrlo brzo i dao je primjer kao koze jedne kada hoće neko da zakolje kozu i onda ostavi negdje nož i zaboravi gdje je ostavio i onda djeca to zakopaju u prašinu i onda on traži taj nož svuda i pita se gdje je otišao nož, gdje je nestao
i onda koza počne da udara nogama i onda se pojavi, otkrije se da je nož, nađe se u prašini i onda on čovjek uzme nož i zakolje tu kozu. Dakle, ova izraz je vrlo običajan kod Arapa, da kad neko sam nađe, uzme sredstva svog uništenja, tako je, onda takav primjer da kad je koza otkrila nož u prašini, ona je našla sredstva sama svog uništenja. I rekao je da je Hafiz sahib prihvatio izjavu obećanog Mesija alejhi selama i da otac moje žene nije dao svoju kćerku za Misri sahibu, da se uda za Misra, stvar bi bila puno bolja. Dakle, treba da vjerujemo, dužnost vjernika je da vjerujemo ono što određena osoba od Boga, koja određena osoba kaže doslovno, to treba da udovoljimo tome i da se toga držimo i ovo je nešto što će držati vašu vjeru, čuvati vašu vjeru, nedirnutom i neće biti uništena vaša vjera. A Sidi Muslima, on navodi drugi događaj i kaže da mu Muhalli je imao takav temperament, takvu narodu, da je bio čovjek od žurbe. Jedan put mislim da alejhi selam je otišao u šetnju prema nekom selu i on je rekao u toku šetnje da u Allahovim izjavama i u izjavama ljudi je velika razlika. Hazreti Mesih alejhi selam je naveo jednu od svojih objava i rekao ovo je također objava i naspram toga Hariri je izjava tvrdnja koji je vrlo obrazovana osoba i njegova tvrdnja izjave osoba nije slušala zadnji dio toga i rekao ovo je potpuno pogrešno da je ovo izjava Hariri. Obećan mi se ja onda rekao ovo je Allahova izjava, onda je ovaj čovjek odmah rekao kako je to predivna izjava. Dakle, kad god osoba odluči se, ne treba da bude u žurbi. Spomenjući ovu stvar za time svima od alejhi selam, danas on je dobro poznat u svim dijelovima globusa i jednom dijelu navodi ovaj događaj i rekao jedan put jedan Sik došao meni i rekao tvoj amidža Kadir sahib je vrlo popularan i on također ima vrlo uglednu službu. Međutim, Mirza Ghulam Ahmed nije bio poznat, niko nije znao o njemu. I taj Sik je rekao, jedan put je moj otac otišao ocu obećanog Mesija alejhi selama i kaže ja sam čuo da ti imaš drugog sina, misleći na obećanog Mesija alejhi selama. Otac obećanog Mesije rekao, on provodi cijelo vrijeme u džamiji i uči časni Kur'an. Ja sam jako zabrinut za njega, gdje će dobiti pare da živi od njih. Idi vidi ga i recimo da povede brigu o svjetovnim stvarima i zahtjevima. Kad god ja kažem, on je rekao napravim aranžman za njega da uzme posao, on to odbije. Obećan mi se dalje kaže, onda je moj otac, ovaj Sik je zapravo rekao, moj otac je rekao Mirza sahib od obećanog Mesije, onda sam prenio obećanog Mesije šta je moj otac rekao. Šta je njegov otac rekao. Hazret Mesih ovdje rekao, moj otac se brine bez ikakvog razlika. Ja nemam ništa, bez ikakvog razlika, ja nemam nikakvog ja već imam zaposlenje sa ono zaposlenje koje želim i ja nemam potrebe da uzmem ikakav drugi posao. Ovaj Sik je tako bio impresioniran time da kad god je spominjao obećanog Mesija alejhi selama, u njegovim očima su bile suze. Hazreti Muslima kaže, u maloj džami jedan put došao k meni, počeo plakati. Ja sam mu rekao šta se dogodilo ovom Siku koji se rasplakao. Rekao, meni je napravljena velika nepravda, ja sam otišao u Mesdžid Makbara. Kad sam htio da se naklonim grobu Mirze sahiba, neki Ahmedi su mi zabranili. Iako je moja vjera drugačija, ako se Ahmedi ne klanjaju na grobovima, možda se ne klanjaju, ali ja sam Sik, ja to mogu da uradim, zašto su me ljudi zaustavili od toga? Hazreti Muslima on rekao i ukratko,
Zatim Mesih Maud alejselam je potpuno živio u izolovanosti. Bilo je malo ljudi koji su znali o njemu. Ali oni su bili jako impresivni njegovim ibadetom i obožavanjem Allaha, iako su bili tako da ljudi koji su čak bili druge vjere dolazili su na grob Mesija alejselam da mu odaju poštovanje. Mesih Maud kaže Muhammed Husein iz Batalve. Bio je prijatelj obećanog Mesije, međutim poslije tvrdnje obećanog Mesije da je poslan od Boga, on je rekao: ja sam ga učinio velikim i ja ću učiniti da on padne, ja ću urediti njegov pad. Međutim, Allah je ime ovog Huseina Batalvija ponizio, a ime obećanog Mesija alejselama se rašio u svih krajeva svijeta. Hazreti Muslima on kaže, Malvi Muhammed Husein Sahib, njegov sin od ovog Husein Sahiba je postao Arija, napustio islam. I ja sam ga pozvao kad Jani ponovo ga vratio u islam. I onda je Husein Sahib napisao pismo zahvalnosti meni. Onda u toku drugog halifata bile su unutrašnji i vanjski talasi opozicije. Spominjući tu Hazreti Muslima kaže, suprotstavljanje se nastavilo od obećanog Mesija alejselama, međutim džemat je rastao i do danas mi vidimo da uporka svih zavjera i suprotstavljanja ove stvari se nastavljaju. Međutim, Allahovom milošću Allah nas neprestano napreduje. I Muslima kaže, zajednica ide velikim koracima naprijed. Ove stvari kažu da je Allahov blagoslov uvijek sa ovom zajednicom, sa džematom. Međutim, s ciljem da ovim blagoslovom učini stalnom stvari, džemat mora biti uvijek zauzet u ibadetu ako hoćemo da svoje ibadet ispunuje kako treba i Allah će ako Bog da ukloniti svo suprotstavljanje i zavjere koji se događaju u ovo vrijeme i u budući. U jednom prilikom Karim Sahib u pogledu njegove izvanredne žrtve Hazreti Muslima radijallahu anhu kaže da je Hazret Kalifatul Mesih prvi radijallahu anhu Allah dželešanuhu mu je dao da mu bude ponuđeno vrlo dobro zaposlenje. Međutim, kad je on to napustio, on je počeo da prakticira u vlastitom gradu kao ljekar. On je bio vrlo popularan u svom gradu Bera, blizu Sialgode, i veliki ljudi, vrlo važni ljudi, imali su dobro mišljenje o njemu. I njegov posao je tamo cvjetao. Međutim, on je došao da se sretne Hazreti Mesih Maudom i poslije nekoliko dana kad je bio sa njim, kad je želio se vrati, Mesih Maud alejselam mu je rekao: ti si vidio mnogo svjetovnih stvari i uživao si, sada ostani ovdje. Tako da je on poslušao ovu naredbu i ostao u Kadijanu. I do te mjere postupao da čak nije otišao u Beru da donese čak svoje stvari, nego je poslao nekoga da donese njegove stvari u Kadijan. Nije bilo nikakve šanse da on kao ljekar radi u Kadijanu. Zapravo nije bilo ljudi koji su mogli jedan peni platiti njemu za njegovo kao ljekar. Međutim, ljudi su iz drugih gradova počeli da mu dolaze, da ih liječi, tako da je počeo posao i on je imao neki prihod. Karim Sahib kaže, žrtvovanje Abdul Karim Sahiba je takvo da nema mogućnost, nije bilo mogućnosti za nikakav prihod, niti je bilo ikakve najave, ničega. Nikakvog izvora prihoda za njega nije bilo. Međutim, on je započeo da radi posao kao sekretar za obećanog Mesija alejselama. I u ovo vrijeme Hazreti Muslima kaže, u ovo vrijeme svi ova odjeljenja koji god su posao raditi u instituciji džemata, on je pazio na njih sve zajedno. Međutim, nije bilo nikakvog sredstava i prihoda za njega. Ovo je nešto kao žrtvovanje svog života na mjestima gdje nema kultivacije uopšte. Ovo je jedan primjer žrtvovanja naših predaka i naših starih i trebamo imati na umu ovo žrtvovanje. Zatim molim Karim Sahib, odnos koji je on imao i predanost koju je on imao sa obećanim Mesijom alejselam u pogledu toga, Hazreti Muslima radijallahu anhu kaže da je Hazreti Mesih alejselam imao posebnu ljubav prema obećanom Mesiju alejselam
I ovo se jedino može razumjeti, mogu razumjeti samo oni ljudi koji su vidjeli to vrijeme, a drugi ljudi ne mogu ni zamisliti to. Oni umru u vrijeme, Hazreti Muslima kaže, oni umru u vrijeme kad sam imao samo 16 ili 17 godina. 16-17 godina. U ovo vrijeme kad sam ja prepoznao moju ljubav, ja sam imao možda 12-13 godina, bio sam dijete. Međutim, uprkos toga, jako je mnogo bilo dojmova, impresija na moj da ja to nikad ne mogu zaboraviti. Jedan primjer je kad je pio vodu i onda on je volio hladnu vodu i to je bila njegova ljubav, a druga stvar je obično Mesija koju je najviše volio. On bi pio hladnu vodu i tako proizvodio neki glas iz svog grla. I kad bi pio vodu, kad bi završio, učio bi alhamdulillah, alhamdulillah. U to vrijeme voda iz bunara je bila vrlo popularna. Ja ne znam zašto ljudi ne posvećuju pažnju tome više. I neko bi govorio, dobro, da zaradi neki serap i donesem vode. Kad je obično Mesija bio na jednom skupu prisutna, to je bilo druga stvar. Onda inače, on bi stajao na stepenicama i odmah bi stavljao na usta tu posudu s vodom i počeo piti. I sjedio bi u društvu s tim Mesijima odali salama i izgledalo je kao da njegove oči upijaju sa tijela obećanog Mesija alejhi selam. I u to vrijeme je tako bilo zadovoljavajuće, ugodna izraz njegovog lica i bio je sav u smijehu i sreća je bila vidljiva s njegovog lica. Kao da uvijek se bio nasmijan. On je slušao sav razgovor o Mesija alejhi selama i cijenio je to. To je zaista bilo, moglo se vidjeti s njegovog lica, da sam ja vidio takvo ponašanje. Do neke mjere sam vidio kod jednog Hafiz sahiba. Međutim, Abdul Karim sahib je imao vrlo posebnu ljubav i nakanu sa Mesijima alejhi selam. I Hazreti Mesija alejhi selam je također njega volio na isti način. Hazreti Mesija alejhi selam njegov stil je bio jedinstven. Poslije Magrib akšam namaza on bi sjedio i pričao, međutim poslije smrti Molvi sahiba, Kerim sahiba, on je napustio ovu praksu. Neko je to spomenuo i rekao sada obično Mesija ne sjedi poslije Magrib, poslije akšam namaza. On je rekao kad vidim prazno mjesto Kerim sahiba, ja sam pogođen bolom i tugom. Ko je tu da vjeruje da Allah daje život? To nije samo jednostrana predanost, nego on je zaista volio, obično se njega volio. Upravo toga Muslima kaže jedan put je u Kadijanu neka osoba, neki čovjek upotrebio riječi nepoštivanja prema Kerim sahibu, ljudi su počeli da ga tuku, on je bio vrlo, vrlo tvrdoglav, oni su ga udarali, a on je nastavljao da govori i rekao, ja ću ponovo reći što sam rekao, ljudi su ga nastavili tući i ovo se oteglo. Zatim Muslima kaže, mi smo bili vrlo mali i mi smo to shvatili kao neki užitak, kako ovaj čovjek udarali su ga, oni govore, ja ću reći isto. Ljudi su se umorili i to vrijeme Ahmedi, jedan je došao od halifatul Mesih prvom radi liječenja, prije nek što je postao halifa u toku vremena Hazreti Mesih alejhi selam. Kad je čuo galamu, on je mislio da je nešto ovo važno i rekao zašto da budem ja lišen, da idem ja da uzmem učešće u tom. Tako da i on tamo otišao. On nije znao u čemu je se radi i on je jednostavno vrnuo rukom čovjeku i bacio ga na tlo. Međutim, on je također bio tvrdoglav. Ovaj čovjek je rekao, ja ću opet reći isto. Muslima on kaže, mi smo uživali u ome kao djeca. Kad je obično Mesija saznao za ovo, bio je jako nezadovoljan i rekao, je li to naše učenje? Vidite,
ljudi nama vređaju nas i pa i uvrede na nas, ako je on izrazio neke uvrede i neke loše riječi o Abdul Kerim sahibu, kako to pravi razliku? On ima svoj položaj kakav ima. A zatim Muslima kaže, naš djed, kad je on vidio ovaj događaj, on je pitao, kakvu vi beskorisnu stvar radite, zašto tučete ovog čovjeka? Međutim, on u to vrijeme jednostavno savjetovao ljude. Međutim, osoba je ponovo ponovila isti uvredljiv riječ o Abdul Kerim sahiba. U to vrijeme Emir sahib također ga je udario 2-3 puta ovog čovjeka. Tako ponekad se dogodi da i ovi ljudi koji su vrlo blizu Allahu ponekad također rade neke stvari koji ponekad budu pod utjecajem onoga što drugi ljudi rade i naglo reagiraju. Međutim, mi moramo imati naviku da kontrolišemo svoje strasti i ljubav u nekim situacijama. Onda Muslima kaže još jedan ashab običan Mesija alejhi selama, Rudi sahib, u pogledu njegove predanosti prema običanom Mesija alejhi selama, on kaže, Moši Rudi sahib je imao ogromnu ljubav prema običanom Mesija alejhi selam. On je živao u Kaportali i u pogledu predanosti džematu u Kaportali, zatim Mesija alejhi selam je jako molio za taj džemat i dao im je pisanje koji džemat čuva sigurnim i rekao da je ovaj džemat pokazao jako mnogo predanosti i rekao bi ćemo se da će ovaj džemat će biti sa mnom u džennetu. On je tražio se Mesija alejhi selam stalno da dođe u Kaportal. On je također dao obećanje i kaže kad dođe vrijeme ja ću otići. Jedan put je imao vremena i nije bilo vremena da obijesti ove ljude. Tako, nekako prije obavještenja, obično se je otišao u Kaportalu i ljudi su otišli u Kaportalu, obično Mesijom, kad su tamo izašli na stanice Kaportalu, jedan snažan protivnik je prepoznao običanog Mesiju, iako se snažno suprotstavljao, međutim, dojam velikih ljudi uvijek ostane na ljudima. Tako Muši sahib je sjedio u radnji i ovaj čovjek je rekao, Mirza sahib je došao ovdje. Muši sahib je bez turbana i bez obuće odletio na stanicu. On je rekao, ovaj protivnik je rekao, on je došao u našu džamiju. Mirza sahib je došao u našu džamiju. Mirza sahib je onda rekao, ne može biti tvoja sreća da običan Mesija dođe u tvoju džamiju. I ja sam onda, Muši sahib kaže, ja sam onda ovom protivniku rekao, ti se zezaš sa mnom, smijavaš me. Onda sam pomislio, možda običan Mesija je došao. Onda sam ponovo potrčao, onda sam mislio, nije naša sreća da običan Mesija dođe k nama. On je rekao ovom protivniku i rekao, nemoj me boskati i prebacivati mi, ja ću ići sa tobom, pokaži mi gdje je običan Mesija alejhi selam. Ponekad sam trčao, nekad sam stajao i nisam bio siguran. Onda sam vidio da običan Mesija zaista dolazi. Ovo je bila ljubav ravna ludilu. Kad smo u ogromnoj ljubavi prema običanom Mesiji alejhi selam, mi mislimo kako je moguće da dođe k nama, nismo mogli da vjerujemo. Kad je običan Mesija umro, Muši sahib je došao u Kadijan i poslao neku polugu nekad meni, Muslima kaže. On je poslao mali jedan paket, imao je 2 zlatne kovanice i rekao, dadni ovo Ahmadžan, ženi običanog Mesija alejhi selama. Muslima kaže, ja ne sjećam se tačno šta je govorio, međutim Ahmadžan, jedna riječ koja znači majka vjernika. I počeo je plakati i počeo je jecati. Čitavo njegovo tijelo je drhtalo. Iako sam imao osjećaj da Hazreti Mesija alejhi selam sjećanje na njega čini ovog čovjeka da jeca, međutim on je tako plakao da sam pomislio da možda ima nešto drugo, nešto još. U svakom slučaju, možda 15-20 minuta, možda pola sata, on je plakao, jecao. Ja sam ga neprestano pitao, on je želio da odgovori, međutim zbog emocija savlada nije mogao da odgovori. Na kraju je bio pod kontrolom svojih osjećaja i rekao, kad sam ja pridružio sa džematom, moj prihod je bio samo 7 rupija, međutim kad sam smanjio svoje troškove, uštedio sam nešto para
i odlučio da idem Hazreti Mesih Maud alejhi selam i da mu dam neke zlatne kovance. Išao sam pješke tako da sa najmanje troškova stignem u Kadijan i onda sam bio naprijeđen. I također ova želja u mene postala tako snažna da dam nešto par Hazreti Mesih Maudu i mislio sam da mu dam nešto zlata. Tako da osim prihoda, osim doprinosa koji sam dao, ja sam bio na vrhu davanja doprinosa. Tako kad sam mogao da skupim malo imetka, ja sam mislio da je sada dugo vremena prošlo, da treba da dadnem malo para. Dakle, što god sam skupio, ja sam to dao obećanom Mesiji alejhi selam. Sada ovdje imaju 3 funte koji sam bio u stanju da skupim. To znači 30 godina je proveo u ovoj želji da ovo uradi i on je to uradio. Međutim, kad je taj moment došao da on dadne te pare, obično mi se umro. Ovo je bila predanost i posvećenost ovih ljudi i također žrtvovanje ovih ljudi. Imaju neke riječi na arapskom koje su takve koji se mogu izgovoriti jednako, a neki koji nisu Arapi ne mogu ispravno nekad izgovoriti neke riječi. Jedan put je jedan Arap kritikovao obećanog Mesija alejhi selam u toku razgovora i rekao, obećanog Mesiji ne možeš izgovoriti kako treba određene riječi. Spominjući to, Muslima on kaže da je obećan Mesija alejhi selam u svojim skupovima jedan put osoba došla mu, neki čovjek mu došao i on je počeo toj osobi propovijeti, prenositi poruku Ahmedijat Islama. On je rekao u časnom Kur'anu i ovako spomenuto u Pandžabi izrazu kaf i kef. On nije mogao to izgovoriti i vrlo je teško izgovoriti to u Pandžabi i normalno ljudi nisu u stanju da kako treba izgovoriti kaf, duboko k i kaf i kaf. Tako da ovaj čovjek također rekao Kur'an, samo Kur'an, nije rekao Kur'an. Ovaj Arap je rekao ti se praviš da se ne bi, međutim ne možeš kako treba izgovoriti kako možeš komentarsati na Kur'an. Kad je ovo rekao, Šahibzad Abdul Latif također je bio tu. On je podigao ruku da ušamari ovog čovjeka. Hazreti Mesih Maud alejhi selam je odmah mu uhvatio ruku Abdul Latif sahiba i zaustavio ga, a s druge strane Abdul Kerim sahib je uhvatio drugu njegovu ruku. I tako da su zaustavili Sahibzadu da udari ovog čovjeka. Onda je Mesih Maud alejhi selam počeo da prenosi poruku, onda je rekao Sahibzadi, Hazreti Mesih Maud alejhi selam je rekao, ovi ljudi imaju jedino oružje koje imaju, ako ne koristi to oružje, reci mi šta drugo oni mogu uraditi. Ako očekujete od ovih ljudi da će ovi ljudi govoriti s argumentima, s dokazima i da će govoriti istinu, onda kakva bi bila potreba za Allah da me pošalje, da pošalje me, obično bi se ja tako rekao. On mene šalje jednostavno, Allah dželšanhu me posao, to samo pokazuje da ovi ljudi nemaju nikakve istine. I ovo vulgarno oružje koje oni koriste, to je jedino oružje koje oni imaju. Jel ti misliš da oni neće koristiti oružje koje imaju, jedino oružje koje imaju? Neko drugi je također spomenuo, ovaj događaj je također spomenuo Muslima, vrlo možda sličan događaj, možda jednom prilikom kaf ili kaf, u pogledu izgovora ovoga. I oba navoda su ova slična jedan drugom primjer. Hazreti Muslima ovdje je napisao, koji je naveo ovaj događaj, kaže, Arapi kažu da niko ne može tako izgovoriti ovu riječ. Zašto ljudi onda kritikuju o tom? Hazreti Muslima on kaže, onaj ko to može izgovoriti vrlo blizu onom što je tačno, kao što sam ja uradio, međutim još uvijek ne mogu to kako treba izgovoriti. Huzur kaže, ja to ne mogu izgovoriti, kaf i dad, ovo su dvije riječi, i ima raznih događaja izneseno je,
i ovo je dobro poznato u džematu, da ponekad ljudi također meni pišu da nije about coffee, da i tako dalje. I da su neki su zabrinuti kako da im odgovore, neki počnu pisati o ovim stvarima, huzur. I onda spominjući o drugim pacijentima, Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, Hazreti Mesih Maud ovdje spomenuo o strpljenju, izvinjavam se, nije o pacijentima. On kaže, ja sam čitao, Mesih Maud kaže, ja sam čitao tako uvredljiva pisma, tako niska da jednostavno čovjek počne da drhti. I takva pisma su, jako mnogo pisama je dolaze, da sam ja ponekad osjećao, Mesih Maud kaže, da možda 4-5 pisama koje ja primim bez poštanske markice i budu poslani natrag. Međutim, svake sedmice 2-3 pisma su dolazila i u njima je bilo toliko mnogo uvreda i prljavog jezika, da sam ja jedan put počeo čitati ova pisma, Mesih Maud kaže, i pročitao sam 1 ili 2 pisma i moja krv je počela da ključa. I on je pogledao nam, Hazreti Mesih Maud je, on mi se uzeo čitavu vreću pisama od mene, ali bilo je jako mnogo čitavih vreća pisama. Jedna drvena kutija je bila i ponekad bi spaljivao pisma, međutim još uvijek je bilo jako puno pisama. Hazreti Mesih Maud alejhi selam u pogledu ovih vreća, one vreća pisama spomeni u tome i rekao, ja imam vreće pisama od ovih ljudi. I lažne optužbe i uvrede u tim pisma i razni odnosi i tako dalje spomenuti ovim pismima. Da budem ljut protiv njih je protiv bogobojaznosti i ispravnosti. Ne treba da se brinete o tome. Nakon svega, ono što je uzdjeli, to se prospe. Ako oni imaju prljavštinu u svom srcu, to je prljavština koju oni izbacuju iz svog srca. Ono što mi treba da radimo, treba da budemo čvrsto ukorenjeni u bogobojaznosti i pobožnosti i da vodimo brigu o svom moralu. Ako neprijatelji rugaju se i smijavaju nas, onda vi jednostavno treba da napustite taj skup. To je ono što je nama Allah naređuje. A Sveti Mesih Maud kaže na jednom mjestu, Allah dželešanuhu, da bi pokazao svoje znakove, sve što se odnosi na poslanike, Allah dželešanuhu stavi blagoslove u to i dužnosti ljudi da treba da dobiju ove blagoslove, da uzmu blagoslove. Ovi blagoslovi se ne mogu poreći. Ovo je jedna utemeljena, utvrđena stvar. Iz postupaka i dijela Abu Mesih alejhi selam ova stvar je dokazana u Ahbar Bedr novinama, je napisano. I ja također vrlo dobro se sjećam da jedan put Abu Mesih alejhi selam je otišao u Delhi i otišao na grob vrlo pobožnih ljudi da prouči dovu. Hazret Kutub sahib, Hadži Nuzumdin sahib, Olija išao ila Valilu sahib, Hazret Hadž Amir sahib, ovo su neki ashabi njegovi. Včera na grobu svih ovih pobožnih ljudi on je otišao i tamo učio dovu. To su neki pobožni ljudi, ne njegove ahbabi, izvinjam se. Ja bi tamo sjedio s njim i njegov dnevnik je objavljen tako da srca ljudi Delhija su umrla. Ja sam mislio, kaže, da treba da idemo na grob ovih pobožnih ljudi i da molimo Allaha i za ove ljude u Delhiju, da njihova duše budu probuđene. I samo je toliko spomenuto da je Mesih Maud alejhi selam rekao, mi smo molili Allaha za ove ljude koji su tamo zahranjeni, zakopani, ali također smo molili Allaha i za neke druge stvari. Sada možete vidjeti Hazreti Mesih Maud alejhi selam. On nije samo molio Allaha za ove ljude koji su mrtvi, koji su tu zakopani. On kaže, kad idete na groblje, treba da molite samo za one koji su sahranjeni. Ovo nije ispravno, kaže, mi molimo i za ove ljude i molimo Allaha i za sebe, da nas Allah dželešanu učini da budemo pobjednici u svojoj svrhi
i u svom cilju. Također molim Allah i za druge stvari. Ovo je dnevnik obačnom se salama koji je štampan u magazinu Bedr. I na drugom mjestu on također kaže, ja sam imao namjeru da u Gurdasporu prije nego što odem na sud, da sam trebao da uzmem ovu knjigu sa sobom. Međutim, imao sam vrlo bolan grč neki i mislila sam da stane. Ja sam tražio od svoje porodice, kaže, i moju ženu, da moli Allaha da čini. I kaže, ja sam im rekao, ja ću učiti dovu, a vi učite amin. Tako da sam ja Abdulatif sahibe molio za njegovu dušu i rekao, o Allahu, ovaj Ahbab je moj molio Allaha, ja idem da pišem ovu knjigu radi tebe, u ime Allaha, u čijim rukama je moja duša. Ja kažem da do 6 sati ujutru ja sam ozdravio i bio sam u stanju da napišem knjigu. Pogledajte se time svima kako je želio da završi ovu knjigu, međutim bio je vrlo bolestan i u to vrijeme on je zakleo se dušom, molio Allaha u ime te duše svog učenika i molio Allaha, gledajući na veliku žrtvu koju je ovaj čovjek napravio, osposobi mene svojom milošću. I Allah je primio moj dobu obećani selam i kaže u naslovu, on je ovo spomenuo i kaže nova manifestacija Hazreti Maulvi Kerim sahib. Tako su leha ili ispravni pobožni bogobojazni ljudi. Dokazano je da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sličan način također činio dove na mnoge druge načine. Međutim, ono što je zabranjeno da vjerujemo u pogledu mrtvih ljudi da oni mogu da nam daju nešto. To je zabranjeno. Islam to proglašava kao nedozvoljenim i haramom. Međutim, ova stvar kad idete na grobe takvih ljudi ili spominjete ih, spomenite njihovu dušu i onda srce bude impresirano time i ako vi onda molite Allah, o Allahu, sada ispuni ove obećanje za nas. Ovo ne samo da je odobrivo, nego je zapravo to stvarnost i dužnost je vjernika da treba uvijek da nastojimo da dobijemo blagoslov iz ovih određenih blagoslova. Na primjer, kad odemo na grob obećanom Mesiji alejhi selam, obraćajući se Allahu, mi možemo reći, ovo je čovjek kome si ti dao obećanje da ćeš kroz njega, kroz ovog čovjeka, da ćemo živjeti islam i ti si obećao da obećanje da ja prenosim njegovo ime do krajeva svijeta i da molim Allah da to osposobi da to ostvarimo i da molim Allah da nas osposobi da budemo dio ovog obećanja Allah, da također učestvujemo u ispunjavanju ostvarenja ovog cilja i da ispunimo svoje dužnosti i da istinski oblik islama budemo u stanju da prenesemo ljudima svijeta. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu namaz. Jusuf Sahib Derviš iz Kadijana 22. jula 2015. 94 godine on je umro, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio jedini Ahmed u svojoj porodici dugo vremena i on je poučavao Kur'an i druge predmete u medresa Ahmedija. Bilo je vrlo jednostavna i skromna osoba, vrlo odgovoran. On je ispunjavao sve svoje dužnosti, bilo je vrlo predan i posvećen. On je pripadao Zila Lahor i trenutno Zila Lahor. Osnovno obrazovanje je dobio u svom selu. 1939. je došao u Lahor i tamo pročitao neke knjige. Tamo je sreo nekog Ahmedi, sreo se s Ahmedijatom, poslije toga je nekoliko puta je došao u Kadijan radi istraživanja, pročitao je knjigu i 1940 neke je dao zavjet bajata na ruci Hazreti Muslima onda i poslije završetka obrazovanja došao je u Kadijan i onda je bio upisan na koledž za misionare. Poslije odvajanja Indije od Pakistana on je morao da se iseli, međutim više je volio da ostane u Kadijanu i
prihvatio je život derviša 1950. a Zikr Fetlemsih III po njegovoj uputi, pošto je bila manjak učenjaka u Kadijanu, da neki ljudi treba da budu izabrani i poslani za dalje obrazovanje. On je bio izabran i obrazovanje trajao 4 godine. Nakon završetka 55. bio određen za učitelja u medresu Kadijana. 58. Molvi Fazl položio je taj ispit sa univerziteta u Pandžabiju i dugo vremena u medresi on ispunjavao svoje dužnosti kao učitelj. I onda je penzionisan. Poslije toga neprestano je služio u medresa Ahmedija, vrlo redovan je bio u namazu, bio je vrlo učen čovjek i prakticirao je tako. I mnogo godina njegovi studenti su poučavali predmet hadisa, imao je vrlo duboko je proučavao knjige hadisa i njegov način izdržavanja je bio takav da njegovo predavanje jednostavno ulazilo u umove ljudi. U 153 je njegov broj na listi derviša i ovaj dugi period derviša on je proveo sa velikim strpljenjem. On je bio musi, ima 3 kćeri i 1 sina i 1 usvojenog. Džemil Amir Nasir je njegov sin, advokat, on je mušir kanoni i također radi u Anđumanu. A drugi sin je stariji menadžer negdje u štampi. Njegova čerka Aisha Begum sahiba i doktor Nasir sahib, to je njegova žena, njegova čerka. On je direktor koleđa u Kadijanu. Da Allah Đelešanuhu uzvisi položaj ove umrle duše i osposobi članove njegove porodice i potomke da održi njegove visoke standarde i odlike vrline. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله